Godinu dana sam proveo u Visokom. Ja? I posmatrao sam kako se tamo nešto čarobno dešava. U stvari, uspostavlja se temelj nekog sasvim drugog mišljenja i mijenjanja svjetskog poretka. Tamo više niko ne pita jesu li to piramide ili nisu. Ja? Tamo ljudi dolaze. Što me vozaš, vozaš mi sa temama, me vozaš pravo. Šta, koja je sad to knjiga? I dolaze po zdravlje. Ja sam najbolji primjer, evo kako izgledam danas. Bosanske piramide 2048. 48. To je za moj 100. rođendan. A pomalo Orvelovski napisana knjiga da ja predviđam šta će biti. Nije 84. Pitaj me šta će biti. 48. Na naslovnici su Sabina i Semir Osmagić, je li? Da. Ovo je porodica od koje je sve krenulo. To je faraon. Šta će biti 48. Pa bit će 5 miliona posjeta. Ali cijele godine. Šta ćemo onda? A ti vjeruješ da su ono piramide? Ja tvrdim odgovorno da će dolaziti 5 miliona ljudi. To sam pitao Semira. Pa zašto će dolaziti? Zato što je u nekoj Španiji otkriveno i verifikovano da je u Baskiji nastala jedna civilizacija od 52.000 godina. Na nju se odmah po Semirovoj tvrdnji... Pa ja kažem da su najstariji Evropljani u stvari. Naslanja naša. Civilizacija koja je 38.000 godina, ne naša, kad kažem, nije Visočka samo, nego i Vinča, nego i Lepenski vir, nego i Gabela, nego cijeli taj krug koji se zatvara, koji sada zatiru ovi kriminalci, bjelosvjetski, evropski, pišući razno razne knjige i falsifikate, pogotovo Britanika ili neke još knjige u istorijske, jer oni žele da zatru sjeme tome što je epicentar. Upravo si rekao, ne znamo, ni blisku historiju, kamoli daljnu povijest ili historiju. I dobro, već mu velikim dijelom to priznaju da je to tako. A ja sam se uvjerio kroz ljude, obične ljude koji dolaze 10. put sa razno raznim bolestima. Jesi ti bolje osjećaš? Bio si nikakav. Ja sam poslije silnih operacija i ne znam koji čega profunkcionirao, jer sam od aprila mjeseca do neki dan, svaki dan išao tamo od 10 sati do 6 sati popodne. Ma daj, nemoj. Svaki dan si bio? Svaki dan. 8 sati? Svaki dan 8 sati sam bio sa ljudima i potpuno rasterećen. Unutra, u tunelu ili bio sam i u tunelima, ali sam bio uglavnom vani u kontaktu sa nekim ljudima koji su potpuno rasterećeni. Bilo kakve gluposti, političke, vjerske, nacionalne i druge, iz čitavog regiona. I upoznao sam sasvim nove ljude koji su me potpuno dekontaminirali od ovih fekalija. Od 6 država. Očistio si se. Čistio si se. Pa sa njima sam u kontaktu cijelo vrijeme. Pa vidi se da si... Pa normalna stvar. Imaš ti djevojku sad? I to je više nego vidio. Imaš sad djevojku? Pa. Sad možeš da imaš djevojku. Ne bi ja o tome. Bi ti, nego ne smiješ od Vesne. Previše bi bilo. Koje? Ima još knjiga? I to je ta knjiga koja će na neki način probuditi svijest kod ljudi, ne da mu daju podršku. Podrška više Semiru i društvu oko njega ne treba. To je projekat koji sam sebe na neki način održava.